Sutra se navršava 25 godina od kada su jedinice Jugoslovenske narodne armije i teritorijalne odbrane stale u zaštitu srpskog naroda na području Semberije i svojom aktivnošću stvorile slobodnu teritoriju na području Bosne i Hercegovine. Tim povodom sutra se i obilježava dan odbrane grada Bijeljine. Na ovim prostorima 1992. godine je stvorena prva slobodna teritorija srpskog naroda i možemo slobodno reći da je sa ovih prostora i krenulo stvaranje Republike Srpske. Mnogi građani prethodne Bosne i Hercegovine na onim prostorima gdje su muslimansko-hrvatske snage nadjačale srpski narod, našli su utočište na našim prostorima, ali hvala Bogu, evo, posle 25 godina mi živimo u slobodnom gradu Bijeljini. Cvjetin Simić, tadašnji predsjednik Skupštine opštine Bijeljina, u tom periodu sjeća se tih dana i aktivnosti koje su tada činjene, ali također ima velikih zamjerki na nadležne organe koji nisu na adekvatan način dali važnost ovom događaju. 31. mart još uvijek nije uvršten od strane Skupštine grada Bijeljine u dane koji se obilježavaju kao značajni za grad Bijeljinu. Ispade da mi to nešto poluilegalno obilježavamo. Mislim da to u narednom periodu treba definisati da li je taj datum značajan za grad Bijeljinu ili nije. Druga činjenica koja je poražavajuća, 25 godina od tih događaja mi nemamo ni u jednoj instituciji na području grada Bijeljine dokumentaciju činjenice vezane za te aktivnosti. Kako u tom periodu politika nije uspjela riješiti sve probleme, pripadnici Jugoslovenske narodne armije i teritorijalne odbrane stali su u zaštitu srpskog naroda. Zahvaljujući našoj angažovanosti, mi smo se ovdje organizovali, sačuvali narod, prostor i omogućili da oni koji su s drugih prostora Bosne i Hercegovine bili prisiljeni da napuste gdje prostore gdje je bila dominacija muslimanskog i hrvatskog življa, znači došli su ovdje da potraže svoj spas. Parastos poginulim borcima bit će služen sutra u crkvi Svetog Đorđa u Bijeljini sa početkom u 17:30. Pola sata kasnije položit će se vijenci na centralnom spomen obilježju u gradu, a nakon toga bit će organizovan svečani prijem i izložba ratnih fotografija.